Povodom Svetskog dana zdravlja koji se obeležava 7. aprila, a ove godine je posvećen borbi protiv hipertenzije, danas je u holu Doma kulture u Beočinu održan mali bazar zdravlja. Ovu promociju zdravlja organizovala je preventivna, a realizovala patronažna služba Doma zdravlja dr. Dušan Savić Doda iz Beočina. Kako je povišen krvni pritisak jedan od vodećih uzročnika bolesti srca, infarkta i prerane smrti, zaposleni u Domu zdravlja u Beočinu rešili su da daju svoj doprinos u borbi protiv hipertenzije, čije posljedice dolaze iznenada i bez najave. Glavna sestra Doma zdravlja Minja Čolović i patronažne sestre Mirjana Bogić i Mara Rakić merili su krvni pritisak i davale savete vezane za prevenciju i izbjegavanje komplikacija koje visoki krvni pritisak može izazvati zainteresovanim građanima. Direktor Doma zdravlja u Beočinu, dr. Aleksandar Ćetković, informisao nas je o povodu za organizovanje ove akcije. Danas se u prostoru Doma kulture održavala akcija merenja krvnog pritiska. To su radile naša služba, inače redovno radi u redovnim akcijama sestre iz patronažne službe. Ovaj dan danas smo na neki način posvetili Svetskom danu zdravlja 7. aprila, koji je ove godine na neki način posvećen visokom pritisku. Treba naglasiti da je Svetski dan 7. april jedan od najznačajnijih datuma koje obeležava Svetska zdravstvena organizacija i mi tim načinom, između ostalog i ovim akcijama, treba da na neki način povećamo svest ljudi o značaju merenja krvnog pritiska. Sve ono što benefite koje treba da izvučemo iz toga je zapravo da spriječimo prerane komplikacije visokog krvnog pritiska, da spriječimo moždani udar, da spriječimo infarkt. Znači, mi ćemo inače i dalje redovno održavati akcije vezane za sve ove aktivnosti, ali na neki način, evo, ovim danom danas dajemo naš doprinos obeležavanju 7. aprila Svetskog dana zdravlja. Efikasni načini za smanjenje broja obolelih od hipertenzije su bavljenje fizičkim aktivnostima, smanjenje unosa soli i prekomerne telesne težine, prestanak pušenja, unošenje više manjih obroka tokom dana koji se sastoje od namirnica biljnog porekla i izbjegavanje masnog i slatkog u ishrani. Građani koji su došli da podrže ovu akciju pozdravili su ideju i rekli da bi trebalo češće organizovati ovakve bazare zdravlja. I ovo je dobro što ovakvu meru meruju u Dom penzionera, ali ovo je dobro ovde, što oni mere i kontrolišu, i sad mi je rekla da je dobar taj krvni pritisak. I kada bi Beočinci svi da dođu, da to kontrolišu sebi, to je za njoj zdravlje bolje. Nije loša akcija, mogla biti malo češća, makar svaki 3 mjeseca. I da budu svi stručnjaci prisutni, znači kardiolozi, internisti i tako to, da se izvrši moguća kontrola srca, pluća i tako to. Pa budem često kod njih, pa ne bi bilo loše, da se pojavljuju makar po višim mjestima i tako dalje, bilo bi to dobro. Ja redovno i kod kuće i kod doktora i ovakve akcije to jako lepe, to više nisam ja ni znao da oni rade ovde, znači ja inače bi došao redovno to da obiđem, jel, iako burim sa pritiskom. Lečenje hipertenzije je doživotno, ali ukoliko se na vreme počne, često se problem može rešiti upotrebom leka ili promenom načina života, odnosno eliminisanjem štetnih navika. Pravovremeno primenjena terapija kod osoba sa porodičnom sklonošću za nastanak hipertenzije daje veliki uspeh u lečenju ukoliko je bolest otkrivena u ranoj fazi nastanka.